Na međunarodnom takmičenju u adaptivnom plivanju koje je održano u Skoplju, članovi plivačkog kluba osoba sa invaliditetom Pirot osvojili su 6 medalja. Pirotski klub predstavljala su 3 plivača. Medalje su osvojili sva 3 člana. Ivana Mitović je osvojila 2 zlatne medalje u disciplinama 50 i 100 metara leđnim stilom i bronzanu medalju u disciplini 25 metara slobodnim stilom. Zatim tu je Marko Krstić, osvojio je isto na 25 metara slobodnim stilom bronzanu medalju i na 100 metara slobodnim stilom još jednu bronzanu medalju. Stefan Ćirić je osvojio jednu medalju, on je osvojio samo na 50 metara slobodnim stilom. Tako da, opet kažem, konkurencija je bila jaka. Malo je falilo Stefanu na 100 metara slobodnim stilom da osvoji treće mesto, ali jednostavno tada mu se nije dalo. Pirotski paraplivači su i prošle godine učestvovali na ovom takmičenju, nedavno i na državnom prvenstvu u Novom Sadu, koje je organizovao Paraolimpijski komitet Srbije. Treninzi se održavaju utorkom i sredom u 14 sati i ponedjeljkom i sredom u 9 sati. Veljković dodaje da su ovo termini za početnike u plivanju, dok takmičari češće treniraju. Želimo da podstaknemo i druge kategorije osoba sa invaliditetom da dođu u naš klub, kao što su osobe sa fizičkim poteškoćama, slepe i slabovide osobe. Slobodno mogu da dođu, da vide da to nije ništa teško, da se oprobaju. Vidim da je u toku i prijava za bojišnu školu, tako da se nadam da ćemo uspjeti i ove godine da sprovedemo taj program. Tako da to je jedna dobra prilika za sve koji žele da se oprobaju u plivanju, da dođu. Neke aktivnosti koje nas očekuju u narednom periodu, još uvijek smo, da kažem, pod utiske od prethodnih takmičenja tokom ove godine, tako da želimo da sumiramo sve, da vidimo gde možemo da napravimo malo veći pomak, gde smo tu možda podbacili na takmičenjima da to nekako u narednom periodu ispravimo. Plivački klub osoba s invaliditetom Pirot postoji od 2017. godine. Ima 5 aktivnih članova, u klubu je treniralo više od 20 dece sa invaliditetom. Veljković kaže da Pirot ima dobru sportsku infrastrukturu, a članovi kluba su ove godine trenirali na otvorenom kupališnom kompleksu, dok se treninzi tokom jeseni i zime održavaju na zatvorenom bazenu. Veliku podršku klubu pruža lokalna samouprava Pirota, sportski centar, regionalna deponija, ali i mediji, kaže Veljković, dodajući da će i ove godine učestvovati na Božićnoj školi sportova i pozvao zainteresovane da se priključe treninzima.